Poštovani gledalci, želim vam dobro večer. Gost specijala TV1 je gospodin Fahrudin Radončić, ministar sigurnosti u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine i lider SBB-a. Gospodine Radončiću, dobro večer i dobrodošli u TV1. Dobro večer, imamo. Bolje vas našao. Prije svega, čestitke na imenovanju na poziciji ministra sigurnosti. Hvala lijepa. Šta je bio motiv? Pa vi znate da je SDA prije nekoliko mjeseci odbila da usvoji budžet zbog nekoliko miliona maraka. Odbijanje tog budžeta šestorka, odnosno petorka, je tada shvatila da znači zaustavljanje popisa stanovništva, ugovora s MMF-om i tako dalje. SDA je otišla iz te vlasti, SBB je došao. Mi smo imali dvije pozicije na nivou vijeća ministara. Jedna je bila ministar sigurnosti, druga je bila ministar odbrane. Gospodin Lagumđe je tražio da u državnoj vladi participiraju najjače ličnosti jedne stranke. Po toj logici, da bi se i tako poslala poruka da mi, Bošnjaci, zaista želimo da ojačamo državne institucije, ja sam prihvatio poziciju u Ministarstvu sigurnosti. Zanimljivo je ipak u svojoj političkoj karijeri, govorite često o ekonomiji, o zapošljavanju, investicijama, razvoju. Jeste li se odrekli ekonomije? Ne, to je čak vrlo kompatibilno. Ako sektor sigurnosti, Agencija za provođenje zakona, tužilaštva, pravosuđa, ne uradi posao u nečemu što se zove obračun sa sistemskom korupcijom, ako se ne stvore pravni uslovi za dovođenje stranih investitora, ako se ne sankcioniraju ratni privatizeri, poratni privatizeri, ako ne obezbijete milje za strani investitori da su oni ovdje sigurni, onda neće biti ni stranih investicija i velikog ekonomskog razvoja. Ja bih vjerojatno bio sretni da smo mi ušli u vlast 2010. godine. Da su onda nas neki poslušali iz SDP-a da je idealna koalicija ova koja se sada napravila, imali bi sigurno bolji ekonomski rezultat. Ušli smo u drugom poluvremenu utakmicu, vidjet ćemo. Svakako, Savez za bolju budućnost, prioritet svih prioriteta, ostao ono što smo govorili u predizbornoj kampanji, to su ekonomski razvoj, javni radovi, zapošljavanje i borba protiv korupcije. Jeste li se odrekli svojih poduzetničkih ambicija s obzirom da ste ušli u politiku kao privatnik? Pa u nekom smislu da. Vi znate, nije to samo u pitanju Radončić, to je uradio i gradonačelnik Njujorka, mnogi uspješni ljudi koji su napravili svoje velike kompanije od nule. Vidite, Avazija nastao od nule. Nije postojao prije rata, ga nisam privatizirao. Ja sam tvorac najuspješnijeg bosanskog proizvoda, dnevnog Avaza, bio. Kad vi napravite 3-4 velika objekta, promijenite geografiju iz Sarajeva i Tuzle, shvatite da je vrijeme da počnete da radite sa jednako elana nešto što se zove javna služba u korist naroda. Mislim da je to sad moj politički prioritet. Kako je stanje u Ministarstvu sigurnosti? Kako ste zatekli? Pa teško mogu govoriti javno o tome šta smo zatekli, znam šta hoćemo. Mora se Ministarstvo sigurnosti depolitizirati. Ministarstvo sigurnosti ne smije koalirati sa tužiocima i davati naloge ko će se procesuirati i ko neće. A tako se radilo? Pa ne znam da li se tako radilo, ali bilo takvih slučajeva. Ministarstvo sigurnosti i ministar sigurnosti se ne smije miješati u operativni rad Agencije za provođenje zakona. Ministar sigurnosti, mislim na sebe, ne smije znati šta radi OSA, šta radi SIPA, koga oni procesuiraju, šta radi uprava na federalnom nivou, šta radi gospodin Lukaš. Oni moraju da rade u apsolutnom miru bez miješanja ministarstva u njihov operativni rad. Odnosno bez utjecaja ministarstva, mislite? Da. Kako sarađujete sa ipak prvim čovjekom, direktorom SIPA? Mi smo prije nekoliko dana učestvovali u jednoj, kako se zove, akciji spaljivanja tone droge, to je vrijednost 20 miliona maraka, to je bilo izvršavanje naloga suda BiH. Ta saradnja mora da bude samo na način da ministar sigurnosti i ministarstvo sigurnosti napravi javni milje za borbu protiv sistemske korupcije, kriminala i tako dalje i da ministarstvo sigurnosti kroz vijeće ministara omogući što bolje uslove za rad agencije. Je li SIPA neovisna agencija? Mora biti. Je li oslobođena? Znam da mora biti, a je li? Ja se nadam
Je li do sad bila si pa neovisna agencija i nepodložna utjecajima, političkim igrama, dnevnoj politici, političkim pritiscima? Moram biti iskren i sada ne govorim kao ministar sigurnosti. U SIP-u je bilo politički motiviranih istrage i montaža. I mislim da sa izborom novog direktora koji se dogodio, ne znam, prije 7-8 mjeseci, SIP-a pokazuje tendencije potpune neovisnosti i mi je kao društvo u tome moramo podržati. Mislite na slučaj 2008. godine? Pa bilo je puno slučaja. Slučaj Kermendija. Pa, je li to montirano bilo? Naravno da jeste. U SIP-u je neko montirao da sam ja maltene bio saradnik gospodina Kermendija. Vi znate, za 4 godine se tu ništa nije dogodilo. Mi smo se obratili tadašnjem direktoru SIP-e, Lujiću, da provede i on je proveo internu istragu, ali to nije završeno procesuiranjem pojedinaca u SIP-i, jer je to krivično djelo zloupotrebe službenog položaja. Hoće li odgovarati zbog politički motiviranih slučajeva, pa i na ovaj način, recimo? Moja ambicija nije da se bavim prošlošću, moja je ambicija da se bavimo budućnošću, da se bavimo sistemskom korupcijom, da osnažimo te agencije, a na direktorima tih agencije, bez ikakvog našeg, kažem vam, sufliranja, suporta, da svoje agencije očiste od pojedinaca, naglašavam pojedinaca, jer ovo što sam zatekao, mene zaista rade. Ja mislim da se radi o vrlo kompetentnim agencijama za provođenje zakona. Kad još govorite o agencijama za provođenje zakona, vjerujete li da će se otkriti konačno ubice Lautara, Delalića, Ugljana? Vidjeli ste da je nakon 8 godina otkriveno ubistvo jedne mlade djevojke u Krajini. Nema niti jednog razloga, gledano iz policijskog ugla, da se ne otkriju ubice Rahmetli Ugljena ili pokojnog Joze Leutara. Ako Bosna i Hercegovina želi da ide naprijed, ona mora prvo da se pozabavi političkim ubistvima dvojice pomoćnika ministara unutrašnjih poslova. To su sada moje kolege. Vidjeli ste, Srbija dok nije otkrila ubice Ivana Stambolića, nije mogla da krene kao društvo naprijed i mnoge druge zločine koje je počinio zemunski klan. Mislim da će se ovdje borba za pravnu državu u punom njenom kapacitetu, a to znači u standardima koje od nas traži Evropska unija, voditi upravo na toj raskrsnici. Hoćemo li kao društvo, a to prvenstveno znači kao tužilaštvo i nadležna agencija, imati snage da dođemo do počinioca tih teških krivičnih djela? Kad govorite o bosansko-hercegovačkom društvu, Almir Džulo, direktor OSE, prije nekoliko godina dao izjavu da ovdje postoji ili da živi 3000 potencijalnih terorista. Je li taj gospodin Džulo pretjerao ili je istina? Svaka vrsta mog komentara na ono što kaže neko od direktora agencija, pogotovo što je OSA vezana izvan Ministarstva sigurnosti kao sistem, može biti pogrešno protumačeno. Realno, mi imamo taj problem sigurnosti koji mnoge evropske i svjetske zemlje. Ja sam često dao izjave zbog kojih su se neki ljudi ljutili. Vi znate da sam ja bio svaki dan rata u opkoljenom Sarajevu, da sam bio u štabu vrhovne komande. Uvijek sam govorio, nama nisu potrebni mudžahedini. Niti živa sila u odbrani Bosne i Hercegovine. Mi smo imali dovoljno patriota, mladih momaka. Na kraju moje porodice su 3 šehida koji su bili spremni da poginu za ideju Bosne i Hercegovine i nama je trebalo skinuti embargo na naoružavanje, a ne dovoditi mudžahedine koji su po logici stvari nakon toga instalirali ideologiju koja ovoj zemlji objektivno šteti. Znači, pak je istina ono što gospodin Džulo kaže? Bojim se da li su oni potencijalni teroristi ili nisu, to su stvari za eksperte, ne za mene, ipak sam ja političar, ali mislim da to predstavlja sigurnosni problem ove zemlje. Bečki standard je nedavno objavio tekst u kome je u naslovu žestoko stavio do znanja da na Balkanu postoje 4 tempirane bombe, Kosovo, jug Srbije, Makedonija i Bosna i Hercegovina. Zabrinjavaju li vas kao ministar sigurnosti takve ili slične medijski istupi, izvještaji, pa čak i ocjene? Je li uopće moguće to da bude istina? Jel? Terorizam je, nažalost, globalni proces. Svugdje možete očekivati teške atake, teška teroristička djela. Nema grada koji može reći da je sigurniji od onog drugog. Ja znam jedno. Mi ćemo kao ministarstvo i ja kao nadležni ministar učiniti sve da zaustavimo svaku vrstu potencijalne opasnosti i preveniramo stvari u našim mogućnostima da se na to dogodi. S druge strane, ja ću naravno kao političar također učiniti sve
da niko nema pravo držati hipoteku nad Bošnjacima, da smo mi ta grupa iz koje mora proisteći neka vrsta radikalizma ili terorizma. Terorizam je globalni proces i nećemo dozvoliti da se veže za jedan narod ili čak za jednu vjeru. Ono što je aktualno ovih dana jeste Srbija i hapšenje Miroslava Miškovića. Evropska unija je dostavila zapravo 24 predmeta Srbiji sa, naravno, zahtjevom za istragom protiv tih ljudi. Postoji li takva lista za Bosnu i Hercegovinu? Problem gospodina Miškovića može se posmatrati kao jedna prirodna težnja i obaveza Srbije na evropskom putu, da se to društvo očisti od prljavih privatizacija. Vi znate da je to Srbija uradila prije 10 godina kada su iz Srbije pobjegli braća Karić i Marko Milošević, koji su privatizirali 150 kompanija, čak i Telekom Srbije. To je očigledno jedan drugi korak i ima analitičara koji će reći Miškovića hapsi jer se Srbija nalazi u teškom i delikatnom trenutku pregovora sa Kosovom. I treba pažnju javnosti skrenuti sa ustupaka koji se moraju napraviti prema Kosovu, ali ja mislim da je u pitanju druga stvar. Da Srbija kao društvo zaista želi da se očisti od prljavih privatizacija i taj talas pravednosti o kojem sam ja kao predsjednik SBB-a govorio prije 3 godine, mora iz Hrvatske Srbije doći u Bosnu i Hercegovinu. I nas očekuje obračun sa sistemskom korupcijom. Što znači da ćemo i mi dobiti listu? Ne znam, hoćemo možda ne 24 predmeta, ali dobiti listu, jer mi tu listu imamo. Mi imamo 120 problematično privatiziranih kompanija koje su sve ekonomski uništene. Neko uništio Klas. Bilo je 2.500 uposlenih, sad je 1.100. Oborio je plaće, tu je kompaniju zadužio za 100 miliona maraka. Vega Fruit je uništen, Polet je uništen, Zlatka Vuković je uništen, Bosna Auta je uništen, Dijamant je uništen. Sva ta grupacija je zadužila se za 100 miliona maraka kod banaka bez realnog pokrića i hipoteke. Banke će biti te koje će nam pomoći da se izvrši neka vrsta revizije privatizacije, jer će izuzeti imovinu onih koji ne vraćaju urede. Da, kao što je sad strah banaka u Srbiji upravo zbog Miškovića. Naravno.